kroz različite aktivnosti naučnog karaktera, ali i zabavnog, pokušat ćemo da približimo posebno mlađim našim sugrađanima, osnovcima, nauku i značaj izučavanja nauka. Od 12 štandova, koliko će ih biti na trgu, naša škola ima 8 štandova. Na svim ovim štandovima bit će naši učenici, gimnazijalci, koji će izvoditi određene eksperimente, sprovoditi određene projekte u zavisnosti o kom predmetu je reč. Pored prirodnih nauka ima i jezika, ima i scenskih umjetnosti i umjetnosti uopšte. Dakle, ovo jeste promocija nauke, ali i promocija stvaralaštva i istraživanja uopšte.